Kako bi se uspostavila bliža saradnja šahovskih klubova širom Srbije, pre svega onih koji neguju šah sa invalidnim licima, u Nišu je organizovan šahovski turnir prijateljstva Humanost na delu. Cilj nam je da napravimo tri ekipe koje će ići na turniru po Vojvodini, kasnije da učestvujemo na isto turnirima koje se organizuju povodom nekih proslava itd. Značaj ovog turnira je u tome da se podrže svi ovi šahovski klubovi koji se bave radom invalidnih lica i aktivno uključivanje tih lica u sportski život. Organizaciju šahovskog turnira delom je pomoglo i javno-komunalno preduzeće Naisus. Današnji humanitarni turnir u šahu pomogli smo na taj način, smo omogućili svim učesnicima da dođu sa strane na ovaj turnir, tako što smo im pokrili troškove puta kroz skromne donacije. Na šahovskom turniru prijateljstva Humanost na delu učestvovalo je 6 klubova, a izabrane su 3 ekipe koje će nastaviti dalje takmičenje.